Posle gotovo 30 godina kompletna proizvodnja Elsata iz Ljubića biće preseljena u Prislonicu. Proizvodnja LED reklamnih displeja biće organizovana u objektu površine 1700 kvadratnih metara. Na ovoj teritoriji, na ovom delu Evrope, na Balkanu, ovo je prva fabrika koja proizvodi LED ekrane. Objekat još nije završen, ali zbog obima posla koji je pred nama, morat ćemo i u ovim uslovima da počnemo da radimo. Prostor proizvodnje je već pripremljen. U toku su završne radovi na rekonstrukciji i adaptaciji objekta, a danas je počelo i unošenje opreme, tako da može da počne proizvodnja displeja, što će inače predstavljati prvi domaći proizvod te vrste u Srbiji. Ovde ćemo da proizvodimo LED ekrane koji mogu da imaju višestruku primjenu, počev od klasične primjene LED bilborda za vršenje reklame, do, da kažem, primjene u televizijskim studijima, na sportskim terenima kao semafori, kao reklame pored terena, u tržnim centrima, u raznoraznim prodavnicama, da kažem, višestruka je primjena takvih ekrana. Da. Pored proizvodnje u ovom objektu će biti završeni showroom, znači mjesto gdje će kupci moći da dođu da pogledaju, da zajednički dođemo do kompletnih rješenja za LED ekrane koji su potrebni za njihove objekte. Ono što je veoma interesantno jeste da mi kompletne LED ekrane pravimo i uglavnom pravimo prema zahtjevu kupca i uklapajmo se u njihov interijer. Elektronski komponenti će se nabavljati u Kini, a dorada, finalizacija, sklapanje, projektovanje novih rješenja kao i kompletan servis proizvoda bit će u novom pogonu Prislonici. Napravili smo, da kažem, vrhunsku saradnju sa velikim fabrikama koji su nam dobavljači vezano za komponente. Mahom su te komponente iz Kine, jedan deo dolazi iz Srbije, ovdje kompletno sve to sklapamo, pravimo proizvod, deo proizvodnje, znači način, know-how smo dobili od naših partnera iz Kine i ovdje smo uspjeli da napravimo sa našim radom proizvod vrhunskog kvaliteta sa cenom koja je bolja nego da se kupi na Dalekom istoku. Vrednost investicije je 350.000 evra. Deo sredstava obezbeđen je iz kredita kod Fonda za razvoj, a deo su bespovratna sredstva.